U srcu ovog Mubarek mjeseca mreža mladih Sanski most s ponosom predstavlja svoj već poznati projekat Šapat Ramazana. Kroz 30 dragocjenih videa svakog dana otkrit ćemo vam neiscrpne ljepote našeg grada. Svaki video donosi sa sobom ne samo priču o našem gradu, već i duboke poruke iz Kur'ana i Hadisa. Svaki dan tokom Ramazana otkrit ćemo vam jednu novu dimenziju ljepote Sanskog mosta kroz naše videe, obogaćene hadisima i učenjem Kur'ana. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Prenosi se od Ebu Hureyre radijallahu anhu da je Božji poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam rekao: čovjek je vjere svoga prijatelja, pa zato pazite s kim se družite. Hadis prenose Ebu Davud, Tirmizi i Ahmed. Uzbuđenje raste dok se približava početak ovog putovanja. Pratite nas svakog dana i pridružite nam se u svakodnevnom podsjećanju na vrijednosti ovog mjeseca. Šapat Ramazana je više od podsjećanja na vrijednosti Ramazana. To je poziv da zajedno istražimo ljepotu našeg Sanskog mosta. Pripremite se da se pridružite ovoj duhovnoj avanturi koja će nas svakog dana podsjećati na moć zajedništva, ljubavi i svjetlosti koju Ramazan donosi. Dobrodošli u Šapat Ramazana. Proživjet ćemo Ramazan na poseban način. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Zahvala pripada uzvišnom gospodaru Allahu Đelešanuhu, milostivom samilosnom gospodaru dana sudnjega, a neka je salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu, plemente ashabe i na sve muslimane koji ga slijede sve do dana sudnjega. Poštovani i cijenjeni sanjani i sanjanke, poštovani gledaoci i slušaoci radiotelevizije Sana, dragi vjernici, večerašnji akşam namaz označit će kraj prvog dana ovogodišnjeg Mubarek mjeseca Ramazana 1445. hidžretske muslimanske godine. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nam je još jedanput omogućio i pružio priliku da doživimo još jedan Ramazan i da ga u postu i drugim ibadetima provedemo, nadajući se Allahovoj milosti i njegovoj nagradi. A Allah će sigurno bogobojazne one ljude koji vjeruju i koji dobra djela čine nagraditi svojom neizmjernom nagradom. Ispraćajući prvi dan Mubarek mjeseca Ramazana i sa ushićenjem dočekujući prvi ovogodišnji iftar, koristim ovu priliku da vas u ovom odabranom momentu, odabranog dana, podsjetim na vrijednost Ramazana i ibadeta koje mi muslimani činimo u ovim danima. Uzvišeni Allah Đelešanuhu je odabrao mjesec Ramazan i u njemu propisao post kao strogu naredbu svim punoljetnim, pametnim i umno i fizički zdravim muslimanima i muslimankama, a s ciljem njihovog duhovnog i fizičkog čišćenja, ali i svojevrsnog duhovnog preporoda. Allah Đelešanuhu u Kur'anu govori o postu. U kur'anskim ajetima u kojima Allah Đelešanuhu govori o postu, Allah Đelešanuhu, obraćajući se vjernicima, kaže: o vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan i onima prije vas, da biste se grijeha klonili, i to neznatan broj dana. A onome od vas koji bude bolestan ili na putu, isti broj drugih dana. Onima koji ga jedva podnose, otkup je da jednog siromaha nahrane.
Ako drage volje da više, sa njega je bolje. A bolje vam je, neka znate, da postite, kaže uzvišeni gospodar Allah Đelešanuhu. Ako ste me dobro pratili i ako ste slušali citirane riječi našeg gospodara, čuli ste da je ibadet posta naređen svim narodima koji su u prošlosti, pa i u sadašnjosti, živjeli na Dunjaluku. Naravno, cilj i svrha posta nikako nije želja uzvišenog gospodara Allaha Đelešanuhu da se mi ljudi opteretimo, da se patimo, da gladujemo, da budemo žedni i umorni, već naprotiv, cilj i svrha posta je dunjalučka i ahiretska korist. Post jača čovjekovo tijelo, jača čovjekovu dušu, te čovjek postač nakon ramazanskog posta postaje bogobojazniji, što se mora vidjeti i osjetiti na njegovom karakteru i na njegovom moralu. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u jednom od brojnih hadisa u kojima je govorio o postu kaže: pet dnevnih namaza, džuma do džume i ramazan do ramazana, brišu i neutrališu grijehe ako se čovjek kloni velikih grijeha. Muslimani, vjernici, i oni mali, i oni veliki, i djeca, i odrasli, i muški, i ženski, na post gledaju sa posebnim emocijama. Raduju se Ramazanu i ujedno raduju se postu. U postu se krije neki poseban Allahov blagoslov kojeg mogu osjetiti samo postači, koji će se i na budućem svijetu radovati svome postu i imati posebnu nagradu za svoj post. Mnogo puta sam bio u prilici slušati i malu onu djecu, ali i odrasle muslimane koji sa posebno biranim riječima govore o postu. Govore o postu kao da se radi o nekom dragom, dalekom rođaku koji dolazi u goste i kojem se uvijek obradujemo. To vjerničko ushićenje se ne može ovo dunjalučkim riječima opisati, niti se može objasniti nekome ko nije vjernik. To je nešto što može doživjeti i osjetiti samo čovjek vjernik koji Ramazan u postu provodi. Pred nastupajuće ramazanske dane, Božji poslanik Muhammed a.s. je imao običaj sakupiti svoje ashabe i govoriti im: o ljudi, prikućio vam se častan mjesec, mjesec blagoslova, sreće i napretka. Mjesec u kojem se nalazi noć Lejletul Kadra, koja je vrijednija od 1000 mjeseci. Allah vam naređuje da postite ramazanske dane, a da njegove noći provodite u dobrovoljnom ibadetu. Ko obavi na filu u mjesecu Ramazanu, imaće nagradu kao da je obavio farz u nekom drugom mjesecu. Ako obavi farz u mjesecu Ramazanu, imaće nagradu kao da je obavio 70 farzova u nekom drugom mjesecu. Ramazan je mjesec strpljivosti, a nagrada za strpljivost je džennet. To je mjesec međusobnog ispomaganja muslimana, mjesec u kome se uvećavaju prihodi i opskrba vjernicima. Dalje nastavlja poslanik Muhammed a.s. i kaže: posebno praktikujte uz mjesec Ramazan četiri stvari. Dvije sa kojima ćete zadovoljiti svoga gospodara Allaha Đelešanuhu i dvije bez kojih vi nikako ne možete. One sa kojima ćete zadovoljiti svoga gospodara Allaha Đelešanuhu jeste da neprestano ponavljate riječ kelime šehadeta i istigfara, odnosno da svjedočite da nema drugog Boga osim Allaha Đelešanuhu i da je Muhammed a.s. Božji rob i Božji poslanik, i da tražite oprost za svoje grijehe. I kaže poslanik a.s. a one dvije bez kojih vi nikako ne možete jeste da stalno, konstantno u toku mjeseca Ramazana molite uzvišenog gospodara Allaha Đelešanuhu za džennet i da vas spasi od džehennemske vatre. I ovaj hadis poslanika alejhisselam završava riječima u kojima poslanik alejhisselam kaže: ko priredi iftar postaču, imaće nagradu kao da je roba oslobodio i bit će mu oprošteni svi manji grijesi učinjeni prema uzvišenom Bogu. Kao što možemo vidjeti iz ovog lijepog hadisa Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, mi se nalazimo u mjesecu Ramazanu koji je mjesec posta, mjesec namaza, mjesec Kur'ana, ali mjesec Allahove milosti, Allahovog oprosta i sreće. To je mjesec kojem se raduju vjernici, a od kojeg strahuju nevjernici i licemjeri.
Ramazan je prilika za mnoge dobre i dunjalučki i ahiretski korisne stvari. On je izraz Allahove ljubavi prema griješnom čovjeku insanu, koji vrlo često i lahko zaboravlja Allaha Đelešanuhu i ono ezelsko obećanje dato Allahu Đelešanuhu i koji uslijed toga zaboravi i sam sebe. U ovom hadisu poslanik Muhammed a.s. je nabrojao nekoliko odlika ili fadileta mjeseca Ramazana. Danas ističem dio u kojem poslanik Muhammed a.s. reče da nam uzvišeni gospodar Allah Đelešanu naređuje da noći Ramazana provodimo u dobrovoljnom ibadetu i dio u kojem poslanik Muhammed a.s. reče da se na fila ili dobrovoljni namaz u Ramazanu vrednuje kao farz u nekom drugom mjesecu. Ovo posebno ističem želeći vas u ime Allaha Đelešanuhu podsjetiti na teraviju namaz, dobrovoljni namaz koji je pritvrđeni sunnet našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi ve sellem i kojeg ne bi trebali izbjegavati i preskakati. Poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem kaže: ko klanja za imamom noćni namaz i ostane za imamom sve dok imam ne završi, upisano mu je kao da je klanjao čitavu noć. Znači, ko klanja za imamom teraviju namaz i u namazu prati imama sve dok imam ne završi svoje klanjanje, imat će, ako Bog nainšala, nagradu kao da je klanjao dobrovoljni namaz čitavu noć. Ovaj hadis i ova rečenica koju sam kazao posljednje su svojevrsni poziv svima nama da dođemo u džamiju i zajednički sa drugim muslimanima klanjamo namaze i ibade činimo našem gospodaru uzvišenom Allahu Đelešanuhu. Oni koji do sada nikada nisu dolazili u džamiju imaju upravo sada priliku da prekinu sa tom tradicijom i da u svoje živote unesu jednu mnogo ljepšu praksu koja će im osvježiti i tijelo i dušu te ih učiniti sretnim i na dunjaluku i na ahiretu. Poštovana braćo, drage naše sestre, svi ste dobrodošli u naše džamije i drago će nam biti kada vas koji do sada niste u njih dolazili ugledamo u safu zajedno sa nama. Ramazan je prilika, jedinstvena prilika da odlučimo i postanemo bolji muslimani. Zato odlučimo, abdest uzmimo, Boga dragog spomenimo i obećajmo i sebi i Allahu Đelešanuhu da ćemo danas biti bolji muslimani, da ćemo danas redovno klanjati, postiti, u džamiju dolaziti i biti pravi vjernici onako kako to od nas uzvišeni gospodar Allah Đelešanuhu i zahtijeva. U jednoj predaji stoji da je Musa a.s. kada je bio u prilici da razgovara sa Allahom Đelešanuhu, upitao našeg gospodara Allaha Đelešanu: gospodaru, jesi li ti ikoga od ljudi počastio kao mene? Jer ja sada sa tobom razgovaram. Allah Đelešanuhu u predaji stoji, odgovorio je Musau alaihi selam: o Musa, ja ću imati robove koje ću počastiti više nego li tebe. Daću im da postaje mjesec Ramazan i bit ću im mnogo bliži nego tebi sada. Dok s tobom razgovaram, kaže Allah Đelešanuhu, između mene i tebe je 70.000 zastora. A kada zapusti ummet, narod, sljedbenici Božijeg poslanika Muhammeda a.s., kad im njihove usne pobijele, a lica preblijede, ja ću im u vrijeme iftara podignuti sve te zastore za njihove dove. Govoriti o mjesecu Ramazanu i njegovim vrijednostima i fadiletima mogli bi danima i danima. I siguran sam da ćemo svi mi biti u prilici i pričati i slušati u narednim danima mnogo toga lijepog o mubarek mjesecu Ramazanu. Međutim, danas vam želim citirati još jedan hadis našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi ve sellem, koji možda na najbolji mogući način direktno i jasno govori o vrijednosti Ramazana. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže da je uzvišeni gospodar Allah dželešanuhu u jednom hadisi kuciju kazao: za svako dobro djelo čovjekovo ja dajem nagradu od 10 do 700 puta. Osim posta, post pripada meni i ja za post dajem posebnu nagradu, rekao je uzvišeni gospodar u ovom hadisi kuciju. U ovoj rečenici
ističe se vrijednost posta u odnosu na druge ibadete, jer između ostalog post je ibadet u kojem nema licemjera, nema munafikluka, jer čovjek ako posti, posti radi uzvišenog gospodara, Allaha dželešanuhu, ili nikako ne posti. Dragi vjernici, Ramazan je mjesec Allahove milosti. Ramazan je mjesec Allahovog oprosta. To je mjesec nade, to je mjesec ljubavi. To je mjesec čije blagodati, dunjalučki, ahiretski i ahiretske, ljudski um ne može dokučiti u punini svojoj. Da je to tako, kazuje nam i naš časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji nam po jednoj predaji reče: kada bi ljudi znali kolika je vrijednost mjeseca Ramazana, poželjeli bi da Ramazan traje čitavu godinu dana. Mjesec Ramazan nam donosi mnogobrojna dunjalučka dobra, o kojima ćemo, ako Bog da, inšallah, pričati u narednim ramazanskim danima i noćima, ali nam donosi zaštitu od džehennemske vatre te džennetsku nagradu. U Ramazanu su prokleti šejtani sputani, onemogućeno im je da zavode ljude. Uzvišen je Allah dželešanu i stavlja u okove i ne dozvoljava im da se približavaju vjernicima. Ramazan nam donosi svjetlo vjere koje je prije mnogo godina zasjelo upravo u Ramazanu, kada je uzvišeni gospodar Allah dželešanuhu u noći kaderskoj početkom objave Kur'ana časnog obradovao svoga miljenika i poslanika Muhameda alejselam. To svjetlo vjere treba i mora da bude svjetlo koje će obasjati naše duše, ali koje će obasjavati naše kuće, naše mahale, naše gradove i sela i koje će osvjetljavati naše životne puteve. Božji poslanik Muhammed alejselam također reče: kada se pojavi mlađak mjeseca Ramazana, mjeseca posta, zasvijetli se Allahu prijestu, a sve što je na nebesima i na zemlji govori blago umetu Muhammedovom, kakvu im je počast uzvišeni gospodar Allah dželešanuhu priredio. Toj počasti mi upravo svjedočimo, jer se upravo sada rađa i ukazuje ramazanski mlađak koji nas podsjeća i poziva da postimo i da Allahu dželešanuhu budemo pokorni kako bismo ostvarili svoju dunjalučku i ahiretsku sreću. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem obećava da će postači na posebna džennetska vrata ulaziti u džennet. Pa kaže poslanik Muhammed alejselam: na džennetu postoje posebna vrata koja se zovu Er-Rejan, kroz koja će prolaziti samo postači. Biće pozvani riječima: gdje su postači? I kada posljednji postač uđe, vrata će se zatvoriti i niko više kroz njih proći neće. Mubarek mjesec Ramazan, koji je zasjao u punom svome sjaju, podsjeća nas na blagoslovljene dane koji su pred nama i na našu veliku priliku. Podsjeća nas Ramazan i na činjenicu da je on mjesec Kur'ana i poručuje nam da se družimo s Kur'anom kako bismo bili spašeni i uspješni. Ramazan, koji u ovim danima obasjava čitavu planetu, podsjeća nas i na sabur, podsjeća nas na strpljivost koja nam je posebno potrebna kako bismo ispostili i iskoristili ukazanu priliku, ali koja nam je potrebna kako bismo savladali i lakše podnijeli brojna dunjalučka iskušenja i belaje kojih, hvala Allahu dželešanuhu, ima podosta, posebno u ovih posljednjih nekoliko godina. Poštovana braćo i sestre, dragi vjernici, još jedan Ramazan je tu u našem gradu i u našoj avliji. Pustimo ga da uđe i u naše kuće, pustimo ga da uđe u naša srca. Dajmo mu njegovo pravo, posvetimo mu pažnju koju zaslužuje, a na kraju, ako Bog da inšala, on će nama dati mnogobrojne dunjaluške i ahiretske koristi. I na kraju, poštovani vjernici, iskoristite ovu jedinstvenu priliku kako bi se približili uzvišenom gospodaru Allahu dželešanuhu. Molite ga, njega uzvišenog, da ukabuli sve naše ibadete koje ćemo činiti u predstojećim danima mubarek mjeseca Ramazana, i molite ga da nam naše grijehe oprosti, jer je on taj koji voli da prašta, i molite uzvišenog gospodara Allaha dželešanuhu, njega uzvišenog i svemogućeg, da od nas otkloni iskušenja koja ne možemo podnijeti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. Allahu, u Tvoje ime sam postio, u Tebe vjerujem, u Tebe se uzdam i Tvojim blagodatima se iftarim.